Ako već nisu do sada, a od danas sigurno ova djeca imaju mnogo razloga da sanjaju olimpijske snove jer jedna od najboljih rukometašica ikada uvela ih je u tajne sporta. Bojana Popović nesebično je uzela učešće u akciji koju je organizovao Crnogorski olimpijski komitet, a u saradnji sa izdavačkom kućom Obodsko slovo, koja je za učenike nižih razreda u osnovnoj školi Štampar Makarije podijelila prvi kontingent Bojanki sa sportskim motivima upriličenih tom uzrastu. Pa ja mislim da ovo je jedna divna stvar koja se danas desila. Napravljen ovaj olimpijski magazin kao za decu. Mislim da je to dobro da se kod djece budi ta svest da je dobro baviti se sportom. Većina njih je ovdje danas i pokazala tu neku volju za tim i većina njih i trenira, tako da je to dobra stvar. Što više toga, mislim da će i sport u Crnoj Gori biti bolji i popularni. Da im sport nije nepoznat, djeca su pokazala u konverzaciji sa Bojanom, a zadovoljstvo poklonom nije su krila. Meni je baš bilo super i drago mi je što sam se upoznala sa jednom pravom sportnikom. Meni je bilo baš